Danas je na gradskom trgu u Čačku otvoren sajam privrede Preljina Expo 2017. U naredna dva dana predstavit će se privredni subjekti koji posluju na teritoriji mesne zajednice Preljina, čuveni po brojnim autokućama, ne samo u zapadnoj Srbiji, već i šire. Već četvrtu godinu sajam organizuje udruženje Preljina Expo uz podršku grada Čačka u saradnji sa turističkom organizacijom. Manifestaciju otvorila novoizabrana zamenica gradonačelnika Milica Dačić. Sama Preljina i ovaj sajam Expo je jedan dobar marketinški alat, dakle, u razvijanju i brendiranja i povezivanja daljih mogućnosti i gledamo, znači, da je povežemo sa samom industrijskom zonom i sa slobodnom zonom. Naredna dva dana biće predstavljeni najpre automobili prestižnih svetskih kompanija. I ove godine smo podržali Preljina Expo sajam sa naša tri modela. To su, kao što vidite, Kodiak, Octavia i Superb. I ovim putem bih i da najavim naš novi model koji izlazi krajem novembra ove godine, to je Škoda Karoq. Ostvariti direktnu komunikaciju sa građanima, to je osnovni cilj i najbolji način plasiranje pre svega najmodernijih automobila. Znamo da imamo vrlo kvalitetan brend i ponosni smo što smo danas ovdje u Čačku na trgu, što možemo da pokažemo našu gamu automobila koja je jako raznovrsna i posebno možemo da se pohvalimo CHR-om koji je stigao iz Beograda specijalno za ovu priliku, kao što možete vidjeti iza nas, i veliko je interesovanje i pažnja za ovaj model automobila, za RAV4. Uglavnom smo izložili automobile za koje smo sigurni da preferiraju kupci u ovom regionu. Jedan od vodećih proizvođača PVC Stolarije sa sedištem u Preljini, Hram 032, po prvi put je na sajmu. Naše proizvode možete naći u preko 80 objekata širom Srbije. U ponudi PVC Hrama je kompletna ponuda prozora i vrata od svih dimenzija, standardnih, vanstandardnih, sa različitim ispunama. Do sada je sajam privrede organizovan u Preljini, na čijoj teritoriji posluje desetak firmi čuvenih u regionu, a ove godine na gradskom trgu zbog tehničkih razloga, ali sa tendencijom da po značaju postane privredni sajam Čačak Expo. Planovi su nam da ova manifestacija preraste, to jest ovaj sajam preraste zaista značajan sajam na nivou ove regije, zapadne Srbije. Tako da je ovo cilj onoga što je zaista i osnivanje Preljina Expo, spajanje lepog i korisnog, spajanja onih koji proizvode, prodaju i kupuju. Nakon otvaranja autoputa Preljina je postala još interesantnija za privredne subjekte, tako da je posljednjih godinu dana nekoliko novih kompanija sa sedištem u ovoj mesnoj zajednici.